Srebrenik je dobio jednu od najsavremenijih autobusnih stanica na području Bosne i Hercegovine sa brojnim pratećim sadržajima. Nova autobusna stanica u Srebreniku na adresi Bosanski branilaca, bivši Interplet, počela je sa radom utorak 27. augusta. Domaćini su odlučili nagraditi prvog prijevoznika i prvog putnika koji su na poklon dobili sat za uspomenu i sjećanje na dan kada je počela sa radom savremena i reprezentativna autobusna stanica u Srebreniku. Impozantan objekat pored svoje savremene i ukusno posložene arhitekture ispunjava sve evropske norme kada je autobusni saobraćaj u pitanju, kako lokalni, kantonalni i regionalni, tako i međunarodni. Ova stanica je rangirana kao stanica prve kategorije, kao jedna od rijetkih u BiH koju odlikuju vrhunska usluga i infrastruktura. Stanica raspolaže sa oko 6000 metara kvadratnih ukupne korisne površine, a sam objekat stanice se prostire na oko 400 metara kvadratnih. Pored 10 perona, tu je ukupno 30 parking mjesta za autobuse u fazi mirovanja. Nova autobusna stanica u Srebreniku će zbog blizine magistralne ceste smanjiti gužve u saobraćaju, jer će autobusi, ali i putnici, imati brz i lagan pristup glavnoj saobraćajnici. Moderna i klimatizirana čekaonica opremljena je video zidom sa korisnim informacijama za putnike, kao što je vrijeme dolazaka i odlazaka, a u službi blagovremenog informiranja postavljen je i zvučni sistem. Nadalje, kafe, restoran, trafika i apoteka su sastavni sadržaji ove autobusne stanice gdje će putnici imati priliku za osvježenje i predah. Besplatan internet, savremene sanitarne prostorije, ali i toalet za osobe sa invaliditetom su sadržaji koji između ostalog ovu stanicu rangiraju u sami vrh po kvaliteti usluge i sadržaja.